Mladi pukovnik Gaddafi imao je samo 27 godina kada je zajedno sa svojim kolegama iz vojske izvršio vojni udar, svrgnuo kralja Libije Idrisa I, ukinuo monarhiju i proglasio Libijsku Arapsku Republiku. U to vrijeme Gaddafi je bio samo narednik u vojsci, a svi učesnici zavjere bili su niži oficiri. Ipak ta mala grupa uspjela je zauzeti sjedište libijske vojske kao i radijsku stanicu sa samo 48 metaka. Kraljev nećak Hasan As-Senusi, koji je u međuvremenu postavljen za kralja, maknut je sa vlasti i stavljen u kućni pritvor. Gaddafi je postao i do dan danas ostao vođa revolucije. Ovaj silno ambiciozni bivši student Harvarda i Oxforda rođen je u beduinskom šatoru u pustinji koja se tada nalazila pod italijanskom okupacijom, a postao je jedan od najmlađih predsjednika u Africi. Za neke je čovjek koji je Libiju doveo do blagostanja, a za neke je bio obični diktator. Uzor mu je bio egipatski predsjednik Nasser, kojeg mnogi i dalje u arapskom svijetu gledaju kao simbol arapske slobode i digniteta. Dok je vladao, nikada nije imao nikakvu službenu funkciju, nije bio ni predsjednik ni premijer, bio je pukovnik, odnosno diktator sa neograničenom moći. Njegova ideologija je bila mješavina arapskog nacionalizma i socijalizma. Gaddafi je zabranio svaku opoziciju, nacionalizovao naftne kompanije i banke, protjerao 25.000 Italijana iz zemlje i 70. godina profitirao od eksplozije cijena nafte. Međutim, ono što nikada nije uspio ostvariti jeste svoju veliku viziju. Njegova vizija je bila da svim stanovnicima Libije obezbijedi svježu pijaću vodu te da ozeleni pustinju, i to putem projekta podzemne vještačke rijeke. A zašto je ovaj projekat propao, te zašto nikada nije završen? Pričat ću u ovom videu. A vi koji niste, stisnite subscribe i uključite zvonce i neka ovaj video sakupi jedno 3582 lajka. I da, to je to. Sada idemo na video. Uživajte. Višedecenijski san velikog libijskog vođe bio je da svim stanovnicima Libije obezbijedi svježu pijaću vodu i ozeleni pustinju. Zapadne sile su ovaj projekat sa omalovažavanjem nazivale hobijem bijesnog psa i projektom suete, a sam Gaddafi je još 1991. proročki predvidio da će ovo remek djelo inženjeringa postati najveći trn u oku svjetskih moćnika. Nakon ovog dostignuća, američke prijetnje Libiji će se duplirati, imat će druge izgovore, naravno, ali će stvarni razlog biti da drže narod Libije zarobljeni. Nakon što je 1969. Gaddafi srušio vlast kralja Idrisa, a potom uspostavio vojnu vlast, krenuo je sa istraživanjem Libije, koja je jedna od najtoplijih i najsuvijih država na svijetu. Postoje oblasti u kojima kiša nije pala po nekoliko decenija, a na manje od 5% zemljišta ima dovoljno padavina za stabilnu poljoprivredu. E sad, najveći dio pijaće vode u Libiji dolazio je od procesa desalinizacije morske vode, što je bilo preskupo za upotrebu u poljoprivredi i industriji. Sredinom 70. istraživani su naftni izvori u jugoistočnom dijelu Libije, te je tada otkriveno ogromno podzemno jezero sa kvalitetnom pijaćom vodom. Brod za seizmička istraživanja otkrio je da takozvani akviferi sadrže 20.000 kubnih kilometara najčistije pijaće vode 600 metara ispod zemlje, skladištene prije 30.000 godina u vrijeme posljednjeg ledenog doba dok je Sahara još bila pod umjerenom klimom. Gaddafi je znao da je pronalazak podzemnih jezera u zemlji gdje je voda traženija od nafte pun pogodak. Pukovnik je tada izjavio da će napraviti osmo svjetsko čudo. Cilj mu je bio da se iz podzemnih jezera cijevima ispod Sahare voda doprema do Tripolija, Bengazija, Sirta i drugih mjesta koja su u Libiji gotovo sva grupisana duž mediteranske obale sa mogućnosti proširenja na Čad, Sudan, Niger i Egipat. Osim da svoj narod napaja vodom, podzemna rijeka je prema Gaddafijevoj viziji trebala da učini Libiju nezavisnom od uvoza hrane i vode i da njena teritorija bude zelena kao zastava Džamahirije.
U avgustu 1984. Gaddafi je položio kamen temeljac u fabrici za izradu cijevi u Bregi, čime je započeo projekat Velike vještačke rijeke. Za prvih 10 godina iskopano je 1300 izvora na dubini većoj od 500 metara. Prvi krak rijeke sa svježom vodom stigao je kroz sistem cijevi dug 2800 km u Tripoli 1996. A potom su svježu vodu dobili Bengazi, Sirta i ostali veći gradovi. Oko Bengazija su počeli da se zelene mladi vinogradi, a poljoprivrednici su dobijali subvencije i vodu po povoljnoj cijeni. Projekat je koštao preko 30 milijardi dolara i sve je finansirano beskamatnim kreditom Libijske centralne banke, koja je bila u 100% vlasništvu države. Svjetske finansijske institucije poput MMF-a i Svjetske banke nisu bile pozvane da ulože nijedan cent u ovaj kapitalni projekat. UNESCO je 1999. nagradio projekat Velike vještačke rijeke za značajan naučni doprinos u navodnjavanju suvih područja. Već 2007. program UN-a za zaštitu životne sredine promoviše koncept vode za profit, koji podržava privatizaciju i monopolizaciju izvora vode u korist multinacionalnih korporacija pod maskom očuvanja i domaćinskog upravljanja ograničenim resursima vode. Logičkim slijedom, Svjetska banka usvaja politiku privatizacije izvora vode i naplatu po tržišnoj cijeni, koja će varirati u skladu sa zakonom ponude i potražnje. Odjednom, Gaddafijeva Velika vještačka rijeka postaje bitan dio te slagalice. Najprostije rečeno, bombarduj sistem za snabdijevanje vodom jedne suverene države, ostavi mjesec dana bez vode kompletno stanovništvo, preuzmi kontrolu i onda ponudi da vratiš vodu pod uslovom da vlast preuzme vlada koju sam sastaviš. Do 2011. sistem Velike vještačke rijeke se razgranao na preko 4000 km podzemne mreže vodovodnih cijevi prečnika 4 metra, a preko njega se vodom snabdijevalo 70% stanovništva Libije. Najvažnija tačka Velike vještačke rijeke je kod mjesta Brega, gdje se sistem račva na dva kraka. Jedan vodi ka Bengaziju, a drugi ka Tripoliju, preko Sirte i Misurate. NATO snage su 22. jula 2011. tokom vazdušnog napada na Bregu uništile vitalni dio mreže, jedinu fabriku u Libiji koja je proizvodila masivne betonske cijevi za sistem rijeke. Napad je izazvao humanitarnu katastrofu ogromnih razmjera. NATO snage su izdale saopštenje da su analizom obavještajnih podataka i satelitskim praćenjem regiona tokom akcije Unified Protector došli do saznanja da se fabrika koristi za skrivanje vojnog materijala, uključujući i višecijevne bacače raketa koji se svakodnevno koriste za protivnapade. Neubjedljivi dokazi o legitimnosti napada na ovu stratešku civilnu infrastrukturu i danas su u centru pažnje nezavisnih međunarodnih organizacija, koje bombardovanje Velike vještačke rijeke otvoreno nazivaju ratnim zločinom. Ova vojna akcija, između ostalog, predstavlja direktno kršenje pravila 54 običajnog prava oružanih sukoba, koje kaže da je zabranjeno napadanje, uništavanje ili uklanjanje nekorisnih objekata koji su neophodni za preživljavanje civilnog stanovništva. Inače, Gaddafijev plan je podrazumijevao da posljednje dvije faze Velike vještačke rijeke budu završene do 2025. Sistem za navodnjavanje je trebalo da kultiviše 155.000 hektara pustinje i, kako je svrgnuti libijski vođa govorio, učini pustinju zelenom kao zastava libijske džamahirije. Obilje čiste vode uz bogate izvore nafte i stabilnu privredu dodatno bi ojačalo Libiju i osnažilo njen uticaj u regionu i svijetu. To je uspješno spriječeno takozvanom humanitarnom intervencijom, koja je od jake i stabilne države napravila poprište stradanja, rata i izvore nestabilnosti cijelog regiona.
radnici iz brojnih država širom svijeta koji su bili angažovani na izgradnji velike vještačke rijeke napustili su Libiju. Opstanak i razvoj projekta, koji je tokom vazdušnih napada, a kasnije i tokom sukoba plemenskih saveza ozbiljno oštećen, danas je neizvjestan. Očekivanja da će se bezuslovna pomoć dobiti od svojih zapadnih mentora pokazala su se kao naivna. Svjetske sile su dobar dio posla u Libiji završile, vrativši je ekonomski i kulturološki zavijek unazad. Naravno, ono što moram dodati na samom kraju jeste zasigurno i najveći razlog za propast ovog projekta, a to je smrt Gaddafija, koji je 20. oktobra 2011. ubijen u Sirtu tokom humanitarne intervencije NATO, Unified Protector, najvjerovatnije od strane pobunjeničkih snaga Nacionalnog savjeta Libije, koje su vjerovatno dobile vjetar u leđa od NATO. Okolnosti pod kojim je ubijen, te način na koji je njegovo tijelo masakrirano, te sam motiv njegovog ubistva do dan danas ostaju nerazjašnjene, te nepoznate. Uglavnom, njegova smrt se vezuje za mnogo, mnogo pitanja, te postoji mnogo, mnogo teorija kako je on zapravo usmrćen. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, sada što se tiče Instagram pozdrava, njih dobijaju. Siniša, Marković Maki, Majstorić Adnan, Dario Knez, Emanuel i Marica. Ako i vi želite pozdrav u nekom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.